Godinu Filip Filipović im rekao je da Kragujevčani ne znaju puno o igri mađarskog tima, ali da ekipa s takvim igračima u sastavu zaslužuje svako poštovanje. Ima, da kažemo, nekoliko jako zvučnih imena. Mi ćemo, kažem, pokušati da se osvrnemo pre svega na svoju igru i da se okrenemo nama. Pretpostavljam da je to možda i jedini i najbolji, da kažemo, najbolji način da ostvarimo povoljan rezultat sutra. Pozvao bih ovom prilikom naravno sve ljubitelje vaterpola i sporta uopšte u Kragujevcu. Ekipa Radničkog ima malo problema sa zdravstvenim biltenom igrača, ali u klubu očekuju da će svi biti spremni za meč sezone. Utakmica između Radničkog i Debrecina igra se danas od 17 sati u Kragujevcu. Beogradski klub kažnjen je zbog neprimerenog ponašanja navijača koji su tokom utakmice sa turskim klubom 16. januara u Beogradskom pioniru na teren ubacivali novčiće i upaljače. Galatasaray je tada pobedio sa 91-74. To je bio četvrti prekršaj ove vrste, zbog čega je disciplinska komisija Evrokupa već upozoravala i kažnjavala Zvezdu. Disciplinska komisija upozorila je Crveno-Beli da će, ukoliko se ovakvi ili slični incidenti ponove, ekipa igrati pred praznim tribinama. Moguće je oduzimanje bodova, kao i isključivanje tima iz evropskih takmičenja od 1 do 3 godine.